Po ko zna koji put Čair je bio taličan srpskim orlovima. Rukometaši Srbije savladali su Portugal sa 28-21 u prvom meču baraža za svetsko prvenstvo u Nemačkoj i Danskoj. Nakon igre gol za gol u prvih 10 minuta domaći tim konačno je uspeo da se rezultatski odlepi. Odličnu odbranu počeo je da prati i napad. Predvođeni raspoloženim Zelenovićem i Marsenićem domaći prave seriju od 6-0 i dolaze do plus 7, 11-4. Sa druge strane, gosti su 7 minuta bili bez pogotka. Posle furiozne serije došlo je do pada u igri Srbije. Mešao je karte selektor Obradović, ali nikako nije dolazio do dobitne kombinacije. Portugalci su to iskoristili i mini serijama do kraja prvog poluvremena došli do minus 4. U nastavku meča ništa novo. Srbija je za 5 minuta uspjela da povrati plus 6, 17-11, a gosti su bili primorani da jure za ostatak. Mic po mic, Portugal je ponovo uspeo da se spusti do minus 4, a rezultat je u 48. minutu bio 22-18. Alarm se uključio, te je selektor Ljubomir Obradović uzeo timeout koji je urodio plodom. Ilić, Radivojević i Pešić uz podršku Cupara na golu doneli su Srbiji novih plus 7, 25-18. Nisu uspeli gosti do kraja da se spuste ispod 5 gola za ostatka, dok su igrači u crvenim dresovima minut pre kraja došli do najvećeg vođstva, plus 8, 28-20. Ipak, konačan rezultat je postavio Duarte. Srbiju su do pobjede vodili Nemanja Ilić sa 6, Vujić, Radivojević, Marsenić i Zelenović sa po 4 pogotka. Kod Portugalaca petostruki strelac bio je Portela. Ja moram budem zadovoljan prvo sa onim što su momci pokazali, želju, htenje, volju. Borban rezultat od početka do kraja, vrlo, vrlo teška utakmica, videli ste koliko je toplo. I normalno da u ovih 5-6 dana koliko smo, mi smo se u sredu tek kompletirali, u ovih par treninga ne možemo i sve to da ispravimo, odnosno da oni igraju po mojoj želji. Onda bi to bilo idealno, mi ne bi primili ni jedan gol, je li tako? Međutim, mnogo dobra ekipa, mnogo moćna ekipa, bit će tamo problema, vidjet ćete. Ja sam zadovoljen, ja se nadam da će, momci su sad stekli i više poverenja i u sebe, i u mene, i ja u njih, i tako da to treba da ide napred. Revanš meč na programu je u četvrtak od 22 časa.